Većinom glasova na 11. skupštinskom zasedanju opštine Brus odlučeno je da zlatni grb Brusa povodom 19. avgusta praznika opštine bude dodeljen ministarki privrede u vladi Republike Srbije Anđelki Atanasković. Dobitnici plaketa su Skijališta Srbije, humanitarna organizacija Graditelji mira, Radisav Disko Predolac, Dom zdravlja Brus i kulturno-umetničko udruženje Kopaonička frula. Na sednici je usvojen predlog odluke o drugom rebalansu opštinskog budžeta za tekuću godinu. Jednoglasno su usvojeni predlozi odluke o dodeljivanju opštinskih priznanja i novčanoj nagradi za najbolje učenike, dobitnike priznanja đaka generacije, nosioce diplome Vuk Karadžić, kao i za osvojena prva 3 mesta na priznatim školskim, sportskim, kulturno-umetničkim, međunarodnim i republičkim takmičenjima. Između ostalog, odbornici su osvojili i odluku o izmeni i dopuni odluke o socijalnoj zaštiti i dodali sredstava za nabavku udžbenika za učenike prvog razreda osnovnih škola sa teritorije opštine. Usvojen je i predlog programa održavanja saobraćajnih i javnih površina i javnog zelenila na području grada i Brzeća za 2021. Izglasan je predlog dopune cenovnika javno-komunalnog preduzeća Rasina za letnje održavanje puteva i izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti ovog kolektiva za tekuću godinu. Na dnevnom redu su se našli i predlozi usklađenih finansijskih planova i programa mesnih zajednica opštine Brus sa odlukom o budžetu, odnosno odlukom o prvom rebalansu budžeta za tekuću godinu. U završnici 11. zasedanja predsednica opštine dr. Valentina Milosavljević uputila je apel stanovništvu da se u što većem broju vakcinišu kako bi se stekao kolektivni imunitet i sprečilo dalje širenje koronavirusa.